Ne smijemo zaboraviti da su radnici u Bosni i Hercegovini federaciji također građani i ne smijemo ih tretirati na bilo koji drugačiji način, poručio je podpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Milan Dunović na sastanku s predstavnicima sindikata Solidarnosti. Dunović je obećao da će uraditi sve što je u njegovoj moći kako bi se pokrenula apelacija na zakon o stečaju, koji je, kako kažu, donesen neustavno. On sam uputit će apelaciju Ustavnom sudu federacije, jer, kako je navedeno, za zakon o stečaju nije u skladu s Ustavom federacije. Postoji određeni članovi zakona o stečaju koji definišu da se radnicima u preduzećima koja su pod stečajem isplaćuje osam minimalnih plata. To je protivno Ustavu jer ugovorom definisane plate nisu minimalne plate i ne treba ih ograničavati na osam mjeseci. To je osnovni razlog zbog koga ću pokrenuti apelaciju u smislu ocjene ustavnosti i navedenog zakona. Ocijenu ustavnosti zakona pravno je na poziv Sindikata Solidarnosti ocijenio Zlatan Begić, profesor ustavnog prava Univerziteta u Tuzli. Imamo ljude koji rade godinama, pritom je država nije iskoristila sva sredstva koja je stoje na raspolaganju. Još samim zakonom je stvorila pretpostavku da nečiji rad može da se iskoristava, a da mu pritom je to ne morate da platite. Postojećim zakonom o stečaju, tvrdi profesor Begić, stvorena je mogućnost da se pojedinac, vlasnik koji upravlja firmom, godinama bogati, a nakuplja dugove prema državi, zbog kojih na kraju odlazi u stečaj. Prema podacima Udruženja stečajnih upravnika Bosne i Hercegovine, u posljednjih deset godina u našoj državi oko 1500 na firmi otišlo je u stečaj a ako uzmemo u obzir da oko 1500 firme od koji su mnoge veliki sistemi, onda možete shvatiti kakve su značajne posljedice. Time se dakle ljudi pravi bjeda. Na pitanje novinara kako je usvajanje ovog zakona prošlo neopaženo, profesor Begić navodi nekoliko razloga. Jedan od njih je nemogućnost uvida u rad parlamenta u trenutku kada donosi zakone, kao i izostanak sindikata prilikom izglasavanja zakona i zastupanja radničkih prava. Kao treću stvar navodi šutnju akademske zajednice i struke, zbog čega takav jedan neustavan zakon ostaje na snazi više od deset godina i pogađa na desetine hiljada ljudi.